Zadnje dvije godine jako puno razmišljam o kozmosu, o tome što mi ovdje radimo i zašto baš mi, zašto baš zemlja i cijeli taj zapravo prostor u kojem jesmo. I stvarno to je jedna neiscrpna tema, inspiracija za mene. Sjećam se konkretno te prve narukvice koju sam prodao, bila je sa mravima prepariranim. Na fakultetu tada zaštite bilja smo imali entomologiju i morali smo raditi kolekciju insekata i taman sam u to doba preparirao kukce i naletio sam na velike mrave koje su super izgledali i mislio sam da bi bilo možda fora staviti u smolu. Zapravo o tom materijalu apsolutno ništa nisam znao, ali me jako privlačilo zato što je proziran i zato što zapravo niko s tim materijalom nikad nije radio nakit, baš neki konkretni. I onda sam nabavio smolu i počeo eksperimentirati, upoznavati se s materijalom i jako mi se svidjelo. Ako razmišljaš previše o krajnjem korisniku, ni za to nije dobro jer te to može jako ograničiti u kreativnosti. Mislim da Hrvatice imaju jako puno stila i da općenito nekako imaju bolju viziju i sebe i stila i ženstvenosti i elegancije tog modnog sensa puno više nego generalno strankinja.